Poziv je bio otvoren svim jedinicama lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini koje su mogućnosti da osiguraju sredstva u jednakom iznosu koje traži USAID program. Prijedor nastoji pomoći svim svojim građanima. Evo ovdje je riječ i o marginalizim grupama žena. Grad Prijedor je jedan od 39 gradova i opština koje su kandidovali na ovaj projekat kod USAID-a. Prošlo je samo 9 opština i gradova i grad Prijedor je jedan od njih. Meni je drago da grad Prijedor je prepoznat kao grad koji iskazuje dobru volju. Grad Prijedor je čak ponudio i veći nivo sredstava od ovoga koji je prihvaćen od USAID-a, ali mi ćemo nastojati implementirati ovaj projekat u skladu sa onim što su principi USAID-a i mislim da ćemo pomoći određenom broju žena koje su u biznisu, a koje spadaju u takozvanu grupu marginalizovanih grupa, tako da mi trudimo se da svim strukturama našeg stanovništva pomognemo. Evo sad je prilika i za ovo i zajedno s USAID-om ćemo izvesti ovaj projekat. Iznos vlastitog učešća je odnos iznosa koje je tražio USAID-ov program, a najmanje 20.000 maraka, a najviše 150.000 maraka i primjenit će se model podrške koji će biti razvijen u saradnji sa USAID-om. Danas smo u Prijedoru da potpišemo ugovor o dodjeli granta gradu Prijedoru u iznosu od 60.000 km, od kojih 30.000 km daje USAID za fond za preduzetništvo marginalizovanih žena. Opština Prijedor se prijavila, odnosno grad Prijedor se prijavio na javni poziv USAID-a i bio je jedna od 39 lokalnih zajednica koja se prijavila na ovaj fond. 9 lokalnih zajednica je odabrano i Prijedor je jedna od njih. Mi ćemo kroz ovaj fond finansirati startup biznise žena koje imaju potrebu i žele pokrenuti neki vlastiti biznis i na taj način pomoć u njihovom osamostaljivanju, zapošljavanju i pomoć njihovim porodicama. U narednom periodu svih 9 lokalnih zajednica će definirati jedan model po kojem će se raspisati javni poziv, odabrati komisije, na kraju krajeva i bodovati aplikacije. Ovaj projekat je dio procesa koji treba pokazati da se kvalitetne, inkluzivne, sveobuhvatne, održive i isplative usluge u zajednici i trebaju razviti kao alternative za buduće programe.